ovčka dela be, be, be. Kak dela muca? Muca dela miau, miau, miau. Kak pa dela kravica? Kravica pa dela mu. Kak pa dela kužek? Hau, hau, hau. Kak pa dela ovčka? Ovčka pa dela be, be, be. Kak te dela ovčka? Be, be, be. Ovčka ti je najbolj smešna. Kak dela kužek? Kužek dela hau, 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 hau. Kak pa dela račka? Račka dela ga, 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 ga. Kak pa dela ovčka? Ovčka pa dela be, be, be. Kak dela ovčka? Be, be. Kak dela ovčka, Bernard? Be. Druge živali ti niso tako smešne? Naprimer kravica. Mu, mu. Ali pa krokodil. Kak dela krokodil, to ne vemo. Kak pa dela ovčka? Be, be. Kak dela ovčka, Bernard? Ovčka. Be. Be. Be.